Dobar dan, gledate Federaciju danas. Potrebno je jačati kapacitete granične policije Bosne i Hercegovine da bismo spremno dočekali novi migrantski val. Tako je poručeno nakon sastanka ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine Fahrudina Radunčića sa ministrom unutrašnjih poslova Republike Srpske Draganom Lukačem. Saglasni su da Bosna i Hercegovina ne treba da bude parking za migrante. Fahrudin Radunčić je održao sastanak i sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom, koji je na kasnije održanom izvršnom komitetu SNSD-a poručio da u jeku problema na tursko-grčkoj granici oružane snage Bosne i Hercegovine na istočnoj granici nisu rješenje za pitanja migranata. Sada nam nedostaje 1200. Znate i sami, onog časa kad se dobije novac, treba raspisati konkurs, oglas i treba izvršiti školovanje budućih policajaca koje traje 7-8 mjeseci jer na granici ne možete izvesti needucirane ljude. Zaštita građana i njihove bezbjednosti treba biti na prvom mjestu. MUP Republike Srpske već sarađuje sa graničnom policijom, poručio je Lukač. Oko 100 naših policajaca nalazi se zajedno sa graničnom policijom na zaštiti granice. Znamo da je granica prema Srbiji i Crnoj Gori u dužini od 650 km veoma teško zaštititi sa ovim brojem ljudi koji se trenutno nalazi. Sve nedavne izjave čelnika Evropske unije znače da je završena politika otvorenih vrata za dolazak ilegalnih migranata u Evropsku uniju. Vidimo to i uspostavljanjem jače granice na grčko-turskoj granici i uključivanje Frontexa, poručio je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. I dalje stoji stav o neslaganju izlaska Frontexa na granicu između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Što bi značilo da će štititi unutrašnje granice Evropske unije, a da će Bosna i Hercegovina ostati jedan parking za migrante, jedan svojevrstan kamp gdje neće moći dalje da se kreću i da neće biti izlaza iz Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina i Republika Srpska ne može sebi da priušti toliki broj migranata na svojoj teritoriji. Stav vlasti u Republici Srpskoj je da ne dozvoljavaju postavljanje centara za ilegalne migrante. To su objektivni limiti koji se sada pojavljuju i u federaciji. Moramo znati da više niti jedan kanton u federaciji ne želi migrante na svom području, pa čak ni kantoni sa bošnjačkom većinom koji su u početku prihvatili te migrante misleći da se radi o ratnim izbjeglicama, međutim ovdje se radi o ilegalnim ekonomskim migrantima iz 30 ili 50 zemalja i zemalja koje su mnogo bogatije od Bosne i Hercegovine. Na sastanku je usaglašena i saradnja sa Europolom, što bi značilo saradnja svih naših policijskih institucija sa evropskim policijskim snagama, koja jedino u Bosni i Hercegovini ne postoji. Petorica pripadnika granične policije Bosne i Hercegovine sa graničnog prelaza Brod, koji su uhapšeni zbog sumnje da su počinili krivično djelo primanje dara ili drugih oblika koristi, prebačeni su u Sarajevo radi kriminalističke obrade. Nezvanično uhapšeni su Dragan Ilić, Bećir Porča, Ilinko Gašić, Sabahudin Čišić i Mato Antunović. Tokom pretresa službenih prostorija na graničnom prelazu Brod pronađena je određena količina novca za koji postoji osnov sumnje da potiče iz izvršenja krivičnog djela. Saopšteno je iz granične policije Bosne i Hercegovine. Tri osobe iz Nove Bile uhapšene su zbog sumnje da su jutros bacili molotovljeve koktele u 7 kladionica na području Gornjeg Vakufa Uskoplja. Pričinjena je manja materijalna šteta. Ovako je u ranim jutarnjim satima bilo u Gornjem Vakufu Uskoplju. Skoro u isto vrijeme gorilo je 7 objekata u kojima su smještene sportske kladionice, 4 Sport Plusa te 3 Sport Plus Vina. Požare su, kako nam je potvrđeno u policiji, izazvale zapaljive naprave bačene kroz prozore oštećenih objekata. Dok sam ja pogledala kroz prozor, veće plame im bio. Izletili smo oboje, on je ušao prvi, vidio je da gori. Zbog dovođenja u vezu sa izvršenjem navedenih krivičnih dijela, službeni iz policije su lišili slobode 3 osobe sa područja Travnika nad kojim se provodi kriminalistička obrada. Stanovnici ove općine, barem oni koji smo zatekli na ulicama, ne misle da im je ipak sigurnost ugrožena. A paljenje kladionica ovako komentarišu. Više je tu planski nešto ispalo, negdje je onaj tu slučajno 7 tih stvari da se desi u jednoj noći. To su njihovi međusobni dugovi, konkurentni. Znači, ne plaćaju ono što trebaju svojim poslodavcima, ništa više. I sad će on to naplatiti 100 puta više nego što će koštati. Šta ja znam, sad pitanje, osude to su...
veći klanovi. Policija još ispituje tri prevedene osobe, čija imena niti inicijali, kažu, ne mogu otkriti zbog provođenja istrage. No nezvanično, riječ je o pripadnicima automobilske mafije iz Nove Bile, grupe dobro poznate policiji koja je do sad više puta osuđivana za krađu automobila. Nakon pojave prvih zaraženih koronavirusom u našoj zemlji, danas je zabilježen još jedan slučaj. Nadležni apeluju na građane da poštuju preporuke stručnjaka, te da se odgovorno odnose prema sebi i drugima. Zdravstveni sistem RS-a spremno je odgovorio na pojavu koronavirusa, kažu predstavnici Svjetske zdravstvene organizacije u Bosni i Hercegovini. Potvrđeno. Treći slučaj zaraze virusom korona. U pitanju je muškarac koji je doputovao iz Italije sa prvom osobom kod koje je utvrđen ovaj virus. Situacija nije alarmantna i nema razloga za bojazan, uvjeravaju nadležni. Dva pacijenta, otac i sin, koji su zaraženi koronavirusom, osjećaju se dobro. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 210 osoba, što je za 50-ak više nego prethodni dan. Najviše osoba pod nadzorom je u Banja Luci, ukupno 118. Ono što je još važno, do sada zdravstveni inspektori su izdali 52 rješenja o stavljanju pod zdravstveni nadzor lica, od čega su 15 rješenja za samu kućnu izolaciju. Ja opet apelujem na građane i molim da se pridržavaju svih onih uputstava koje zdravstvene ustanove i zdravstveni profesionalci daju prema njima. Šeranić kaže da se još uvijek radi na evidentiranju lica koja su bila u kontaktu sa onima kod kojih je utvrđeno da su zaraženi virusom korona. Još jedna od preporuka stručnjaka glasi da je neophodno da se sve osobe koje dolaze iz zemalja zahvaćenih epidemijom poslije dolaska u Republiku Srpsku jave epidemiologu. Nadležni epidemiolog će da procijeni u kakvom riziku su oni bili i preporučit će im odgovarajuće mjere. Cilj je da svakog oboljelog što prije prepoznamo i izolujemo i da spriječimo dalje širenje bolesti u Republici Srpskoj. Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske raspolaže sa dovoljnim brojem kreveta za smještaj u slučaju povećenog broja slučajeva. Iz Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u BiH ističu da je u RS-u adekvatno vođen proces otkrivanja koronavirusa. Sistem djeluje kvalitetno i dobro. Pružamo tehničku i stručnu podršku našim kolegama u javnom zdravstvu koji rade odličan posao kada je u pitanju nadzor, kada je u pitanju praćenje kontakata, što se pokazalo sa ova prva dva slučaja koji su izolovani. Nakon jučerašnjeg testiranja učenika i odluke da se zadrže u kućnoj izolaciji, nastava u osnovnoj školi Branko Ćopić trebalo bi da počne u ponedjeljak. Poručio je ovo gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić nakon još jednog zasjedanja štaba za vanredne situacije. Republička uprava civilne zaštite donirala Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske 200 odijela i vizira za potrebe zaštite medicinskih radnika prilikom provođenja epidemioloških mjera. Riječ je o antivirusnim maskama koje pomažu medicinskom osoblju pri radu sa pacijentima koji su izolaciji. Student iz Italije koji je tokom dana zadržan na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu zbog sumnjivih simptoma nema koronavirus. Nezvanično je potvrđeno za federalnu televiziju. Naime, on je u Sarajevo stigao prije 7 dana. A jutros je redovno zasjedao krizni štab Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo. Poručili su da epidemiološke provjere govore da bi moglo biti još potvrđenih slučajeva zaraženih. Epidemiološka procjena je da je za očekivati, koronavirus je sigurno u cirkulaciji, ako je potvrđen u Banja Luci, za očekivati je da u neko skorašnje vrijeme bude neki od potvrđenih slučajeva, naravno prema onim epidemiološkim i medicinskim indikacijama koje propisuje struka. I mi smo donijeli zaključak, odnosno preporuku, da za sada, a može se naravno sve promijeniti na dnevnoj bazi, jer se prati ta situacija u kontinuitetu, nema nikakve potrebe za zabranom javnih okupljanja, zatvaranjem škola, vrtića i ostalih ustanova. U Zeničko-Dobojskom kantonu nema registrovanih slučajeva koronavirusa. Ovo je rečeno danas na preskonferenciji na kojoj je javnost informisana o mjerama za sprečavanje i prevenciju širenja koronavirusa. Krizni štab je izdao plan pripravnosti za oboljenja izazvana koronavirusom, što podrazumijeva izmjene režima rada u određenim zdravstvenim ustanovama. Uz ostalo, saopćeno je da je jučer hospitalizirana osoba testirana i da je test na koronavirus negativan. Kantonalni krizni štab je donio odluku da se s ciljem prijema i izolacije pacijenata za koje se sumnja da su pozitivni slučajevi na koronavirus osigura prostor na odjelu fizikalne medicine i rehabilitacije bolničkog dijela stacionara. Što se tiče stacionara, dakle tamo će biti prijem i izolacija pozitivnih slučajeva, tamo će se uzimati brisovi, tamo će se primarno pacijenti tretirati. Ako bude potrebe za
ako dođe do pogoršanja kliničke slike i pacijent bude zahtijevao ozbiljniji tretman ili respiratornu podršku, takav tretman će se obezbijediti ovdje u krugu bolnice na infektivnom odjelu gdje također za to stvaramo uslove. Na tom odjelu obustavljeno je davanje usluga fizikalne terapije i rehabilitacije, a za hospitalizirane pacijente te usluge će se obavljati na odjelima na kojima sad leže uz prisustvo fizioterapeuta. Također su trenutno ukinute specijalističko-konsultativne usluge. Počinje i primjena mjera koje će osigurati veći kapaciteti za liječenje u intenzivnoj njezi. To znači da će raditi samo hitne i operativne zahvate sa neodložnim onkološkim indikacijama. Nadležni apeluju da je bitno pridržavati se potrebnih mjera. Mjera lične zaštite, to je ono što je najbitnije našem stanovništvu koje ovo sve sluša, a to je pranje ruku, to je izbjegavanje masovnije okupljanja, kihanje u maramicu ili nadlakcu, sve one mjere koje su na neki način i bontonom već ranije precizirane, znači samo toga da se pridržavamo. Kapacitet smještaja za potrebe izolacije ili liječenja je 50 kreveta. Napominjemo da su i posjete zabranjene do daljnjeg, prije svega zbog sezonske gripe, kako bi spriječili moguće komplikacije kod ležećih pacijenata i zdravstvenih radnika. Panel diskusije u Tuzli učestvovali su premijer federacije i predstavnici udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona. Dino, šta su bile teme? Tako je, Jelena, novonastala ekonomsko-politička situacija u vezi sa koronavirusom i povećanjem broja migranata na području Federacije Bosne i Hercegovine bile su glavne teme panel diskusije u Tuzli, a na kojoj su učestvovali premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić i predstavnici udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona. Sve je pratila Mirela Čanović. Ne možemo našu državu posmatrati kao izoliran teritorij. Globalni problemi neminovno se moraju dotaći i nas, rekao je premijer Novalić u Tuzli. Kina je postala globalni igrač, je li tako? Mnogo roba za koje ne znate da su kineske, znači cirkuliraju od Kine preko Europe pa i preko Bosne. Mnoge ulazne sirovine za našu industriju su iz Kine, jer što nismo ni znali. Sad je to problem, sad se alternativni izvor je Turska, ali skuplje, sad smo govorili s prijednicima, skuplje 30-40%. U udruženju poslodavaca za sada ne mogu procijeniti koliko je zastoj u suradnji sa kineskim partnerima zbog koronavirusa uticao na privredu ovog kantona, no očekuju da bi gubici mogli biti veliki, naročito u pojedinim privrednim granama. Privreda Tuzlanskog kantona ima dosta razvijene privredne, pogotovo kad je u pitanju automobilska industrija, znate, i generalno tu je jedan veći problem, ali to nije samo kod nas, znači taj problem se oslikava, evo i premijer je rekao da je to globalni problem i sve ovo se nadati samo da neće dugo trajati. Kada je u pitanju sve veći broj migranata u našoj zemlji, kojima je Tuzlanski kanton tranzitno mjesto na kojem se nerijetko zadržavaju i mjesecima, premijer Novalić je rekao da se nije odustalo od namjere da na ovom području bude formiran prihvatni centar za njihovo zbrinjavanje, uprkos činjenici da do sada nije pronađen zajednički jezik sa predstavnicima vlasti u Tuzli i Živinicama. Zatečeno finansijsko i opšte stanje u pojedinim javnim preduzećima, ustanovama i ministarstvima, čiji je osnivač vlada ili Skupština Tuzlanskog kantona zaključno sa posljednjim danom prošle godine je katastrofalno i zabrinjavajuće, tvrdi skupštinska većina. O tome je raspravljano i na posebnoj tematskoj sjednici. Sjednicu je inicirao Klub Demokratske fronte, a prema tvrdnjama skupštinske većine najteže stanje u Univerzitetskom kliničkom centru, Univerzitetu u Tuzli, Rudniku Soli, Međunarodnom aerodromu Tuzla i Direkciji cesta. Pored zatečenog financijskog gubitka u pojedinim ustanovama i preduzećima, zatečeni su i loši međuljudski odnosi. Svjedoci smo da su više milionski gubici i želili smo da jednom podvučemo crtu da bi znali tačno gdje stojimo i da građanima jasno kažemo šta su mjere ove vlade. Smatramo da je potrebno ukazati na propuste koje definitivno imamo u radu Univerzitetskog kliničkog centra, gdje su dugovi pomenute institucije preko 40 miliona KM, a u isto vrijeme nemamo jasnu strategiju zapošljavanja. U opoziciji smatraju da su materijali dostavljeni za raspravu nepotpuni. Koje su to godine kad su nastali gubici? Ko su odgovorne osobe koje su bile imenovane na poziciju direktora u tim preduzećima i zašto to radimo kad nam nisu gotovi završni računi? Imate situaciju da su isključena dioničarska društva sa većinskim državnim kapitalom, kao što je recimo Gigil koji upošljava 1000 radnika i mislim da je puno značajnije recimo od zaštićenog pejzaža Konjuva koji, ne znam, 3 ili 4 radnika i da ne upoređujem budžet.
Univerzitet u Tuzli duguje 13,5 miliona maraka za porez, šume Tuzlanskog kantona 6,2 miliona, dok je dug opće bolnice Gračanica 1,21 milion maraka. Univerzitet u Tuzli je u teškoj situaciji, gdje je zaposlen 51 asistent, a 190 redovnih profesora. Treba da se otklone propusti u radu univerziteta, ne samo univerziteta Tuzla, svi univerziteta u Federaciji Bosne i Hercegovine kada je u pitanju sklapanja ugovora o radu i ugovora o djelu. Dok skupštinska većina u Tuzlanskom kantonu želi napraviti presjek u preduzećima i ustanovama i definisati dalje korake, opozicija smatra da je to u ovom momentu nemoguće uraditi iz niza razloga. Jelena, toliko za sada. Pred kraj emisije ćemo o sportskoj temi. Tako je, Dina. Nakon burnih dešavanja u protekla dva mjeseca u preduzeću Zenica Trans nastupilo je zatišje. Čeka se da sredstva u iznosu od milion maraka koliko je u gradskom budžetu planirano za podršku ovom preduzeću budu operativna. Uz isplatu zaostalih plata radnicima, uprava planira da dio tih sredstava iskoristi za izmirenje dijela obaveza prema dobavljačima rezervnih dijelova i goriva, što je također preduslov za nastavak rada. Dok autobuse Zenica transamiruju, usluge gradskog saobraćaja i dalje obavljaju dvije privatne firme i tako će biti narednih mjesec. Do tada bi, nadaju se, u Zenica Transu trebalo biti jasnije kako će dugogodišnja kriza u ovom javnom komunalnom preduzeću biti riješena. Za početak je važno da sredstva osigurana u gradskom budžetu u iznosu od milion maraka postanu operativna. Pa ako su obećali, nek odmah daju. Sve vam čekaju neku proceduru, narod nema para, nema od čega živjeti. Mi očekujemo da bi sa ovih milion maraka bile isplaćena sredstva potraživanja radnika po osnovu plata i topli obroka i da bi bila dovoljna sredstva da se izvrši neka revizija. U upravi kažu, isplata plaća na koje radnici čekaju od oktobra prošle godine jeste prioritet, ali ništa manje nije važno osigurati uvjete za funkcioniranje preduzeća. Svakako ne bi sva sredstva uložili u isplatu zaostalih plata, nego bismo dio sredstava usmjerili u pokretanje proizvodnje, odnosno u izmirenje dugova prije svega prema prevoznicima, kako bismo stanicu oslobodili tereta. Ostatak sredstava bismo usmjerili na izmirenje najvećih dobavljača, to su rezervni dijelovi, gume i gorivo. Uprava se nada da će do 9. aprila, dokada važi privremeni angažman privatnih preduzeća za usluge gradskog saobraćaja u Zenici, biti završen revizorski pregled sa prijedlogom rješenja za nastavak rada. U međuvremenu rade na osiguravanju tehničkih i kadrovskih uvjeta da bi Zenica Trans preuzeo bar dio gradskih linija. Dio voznih jedinica nije registrovan, istekla je registracija, a dio voznih jedinica nije ni u funkciji, trebamo ih prvo dovesti u tehničku ispravnost. Otišlo nam je najviše vozačkog kadra. Oni su prešli u druga preduzeća, tako da sad imamo deficit. U protekla dva mjeseca Zenica Trans je napustilo više od 40 radnika, no u sindikatu vjeruju da ako budu osigurani drugi preduvjeti za rad, to neće biti problem i da za ovo preduzeće ima nade. Nije nikad bilo sporno da se neki vozači vrate u Zenica Trans, zato što je Zenica Trans brand u Zenici, tako da bi veliki broj vozača se vratio u preduzeće. Vjeruje u to i sugovornica sa početka naše priče, ali samo ukoliko se političari prestanu baviti Zenica Transom. Za mene je sva politika kriva za ovo stanje, sve jedna. Kroji svima život u državi, svima. Politika nam kroji sudbine. Vlada Federacije odobrila je plan poslovanja željeznica Federacije za ovu godinu, kojim je predviđeno povećanje ukupnog prihoda za 32,6%. Usvojen je program raspodjele sredstava tekućih transfera Federalnom ministarstvu razvoja, preduzetništva i obrta u ukupnom iznosu od blizu 5,5 miliona maraka nepovratnih sredstava. Vlada će izdvojiti 20.000 maraka finansijske podrške za reprezentaciju košarke u kolicima. Dogovor o izgradnji drinskog nasipa konačno bi mogao biti postignut. Na sastanku mještana Janje i predstavnika gradske uprave Ministarstva za vodoprivredu RS-a i voda RS-a dogovorena je korekcija trase kao i naknada mještanima za eksproprisano zemljište. Predložena dionica za izgradnju nasipa prolazi preko 250 parcela. U prvobitnom elaboratu o eksproprijaciji bilo je obuhvaćeno 123 vlasnika parcela u Janji. Nezadovoljni visinom naknade, mještani su ranije odbijali prihvatiti ponuđenu cijenu za eksproprijaciju zemljišta.
Naši prijedlozi su bile da se produži parapetni zid, da se u jednom dijelu pored parapetnog zida samo malo pomjeri sama trasa drinskog nasipa, a kod vodoustave, znači kod kanala, da se otkupi jedna parcela i da se nadoknadi na pravičan način tim ljudima. Znamo da je ovaj projekat od velike važnosti za nas i da će donijeti nam dobrobit svima, ali ne možemo protiv volje građana i vlasnika tih parcela. Tu ima neki 123 parcele bile prema prvobitnom ovom projektu, odnosno prema elaboratu, eksploraciji, i ima neke 2-3 varijante. I na takav način bi mi došli do nekog mirnog rješenja, dogovora, da riješimo pitanje eksploracije i da nastavimo, s obzirom da je resorno ministarstvo i vlada obezbijedili dio sredstava za izgradnju tog nasipa, a grad Bijeljina ima na računu 600.000 maraka za eksploraciju zemljišta. Čim budu riješeni imovinsko-pravni odnosi i završena eksproprijacija, gradnja ovog najznačajnijeg infrastrukturnog projekta vrijednog oko 30 miliona maraka konačno može biti započeta. Lokalne zajednice moraju da ustraju na rješavanje imovinskih odnosa, što je njihova obaveza, i u skladu s tim mi ćemo dalje onda da postupamo. Postoji opšti interes i lokalne zajednice i vlade Republike Srpske da se drinski nasip mora i treba izgraditi, i sa druge strane imamo već obezbijeđen dio sredstava kako bi se ta sama izgradnja pokrenula. Da vidimo koje su to korekcije koje možemo raditi, koje su u skladu sa strukom i sa uopšte zahtjevima mogući, jer nam je u cilj da, kad je u pitanju ovaj projekat, imamo što manje nezadovoljnih ljudi. Ugovor Svjetske banke, koja obezbijeđuje sredstva, koji podrazumijeva mirni dogovor sa vlasnicima parcela, produžen je do kraja godine. U suprotnom, bit će potrebno tražiti drugog investitora, što će, tvrde, podrazumijevati i drugačije uslove. Početkom ove godine stvorila se u javnosti Mostara percepcija da će priča oko javne deponije na Uborku imati kraj. Gradska i kantonalna vlast su skupa s građanima okupljenim u inicijativu Jer nas se tiče počeli razmišljati o čak 6 lokacija na koje bi deponija mogla biti izmještena. Adla, od juna prošle godine sve ovo traje. Tako je, cijela priča traje već 9 mjeseci, a ovi posljednji razgovori koje si spomenula su se prorijedili umjesto da se intenziviraju, pa su mještani, kako kažu, bili primorani posegnuti za radikalnim mjerama. Oni su zapravo odlučili u potpunosti onemogućiti odvoz otpada. Grad je tako postao zatrpan, smećen, a odnosi na relaciji grad Mostar, mještani naselja sjeverno od Mostara, dodatno narušeni. Ove su sedmice članovi inicijative Jer nas se tiče pred mostarskog gradonačelnika ponovo stavili spisak onoga što očekuju da na Uborku učini. S 5 se zahtjeva gradonačelnik složio. Oko poboljšanja uslova na deponi, što nama zaista ne znači puno ako nemamo garanciju da deponi ne prelazi lijevu stranu koju su otkupili od stanovništva. Mi tražimo, znači, to, glavni uslov je to, ne prelazak na lijevu stranu Sušice. Prelazak potoka Sušica značio bi korak bliže proširenju deponije, nikako njenom zatvaranju kojeg mještani u konačnici traže. Eksproprijacija tog zemljišta završena je. Grad je koštala 3 miliona maraka. Ljubo Bešlić tvrdi samo se poštovala odluka nekadašnjeg gradskog vijeća protiv koje on nema ovlasti djelovati. Ja ne mogu potpisati ono zašto nemam ovlasti i nisam sposoban da kažem da ću ja preuzeti na sebe za 3 miliona zemljišta koje smo mi platili, da se mi odreknemo toga i tako dalje. Na ovome je stalo. Dogovora nema. Otpad ostaje na mostarskim ulicama jer mještani ostaju na prilazima deponiji. Biće tamo, kažu, dok ne dobiju pismenu garanciju da će proces zatvaranja ove i pronalaska nove nastaviti. Policija ih za sada neće pokušavati skloniti upotrebom sile. Poziva ih tek da prestanu, kako kažu, nelegalne aktivnosti koje su mnogima već priskrbili prekršajne naloge. Svi ti prekršajni nalozi su podnesen je zahtjev za sudskim odlučivanjem i sada se očekuje ishod sudskog postupka da vidimo otprilike kako će to završiti. Izvođenjem pred sud mještanima koji oko deponije na Uborku žive prijeti i sam gradonačelnik, i to zbog moguće povezanosti otpada s koronavirusom. Štab civilne zaštite kojim predsjedava za stanje u koje je grad doveden očito nema rješenje, pa je posegnuo za izazivanjem straha kod stanovništva. Pitanje je dana kad će to biti u Mostaru, znači nije pitanje hoće li ili neće. Koronavirus preživljava 9 dana na normalnoj podlozi, suhoj podlozi. Onda možete misliti koliko dugo će preživjeti na biološkom otpadu.
Mostar je domaćin dvodnevne konferencije nazvane Živjeti i raditi u Bosni i Hercegovini. Konferencija se održava već petu godinu za redom uz podršku Fundacije Konrad Adenauer. Konferencije za mlade i studente u Bosni i Hercegovini do sada su pomogle mnogim mladim ljudima da svoju poduzetnost pretoče u biznis od koga će živjeti. Pokrenula sam svoj biznis kako bi se zaposlila jer sam bila godinu dana na birovu. I svakome u Bosni i Hercegovini preporučila da krenu u samostalne preduzetničke vode, ako imaju ideje, moguće je realizovati. Nekada studenti, danas pak uspješni poduzetnici, svoje poslovne ideje realizirali su uz pomoć i savjete fondacije. Imate u Zenici čovjeka koji pravi biogorivo od morskih algi i proda sve što proizvede. Imate čovjeka u Tuzli koji pravi sok od brusica koji proda sve što proizvede. Oni zaista, imate u Bihaću divne ljude koji rade u turizmu, imate u Palama pokrenute biznise iz računovodstva. Ovo je znači jako dobra prilika i ovi mladi ljudi zaslužuju svaku podršku koju mogu dobiti i također mislimo da zaslužuju podršku naravno i države, pogotovo kada žele da plasiraju neke dobre ideje s kojima bi mogli početi neke svoje poslove. 60 studenata iz cijele Bosne i Hercegovine došlo je na konferenciju kako bi dobili prave informacije, a ujedno i predstavili svoje poslovne ideje. Svakako očekujemo bolje umrežavanje studenata na području Bosne i Hercegovine, kao i poticanje studenata da ostanu u Bosni i Hercegovini. Prvi korak ka poduzetništvu je ideja, koju je potrebno planski provesti u djelo. Najveći izazov svim poduzetnicima predstavljaju prve 3 godine, koje su najteže za opstanak poduzeća. Ali to ne treba biti obeshrabrujuće, naprotiv. Iz Mostara toliko za danas. Adla, hvala ti i doviđenja. Povodom obilježavanja 8. marta, Međunarodnog dana žena, misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Komisijom za ostvarivanje ravnopravnosti polova predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosni i Hercegovine organizovala je konferenciju Više od kvote ka većoj zastupljenosti žena na lokalnim izborima 2020. U čast Međunarodnog dana žena, predstavnici Međunarodne zajednice u BiH potpisali su izjavu kojom se obvezuju da će se zalagati za jednaka prava muškaraca i žena u našoj zemlji. Pozivaju na veću zastupljenost žena u politici, ali i na kandidatskim listama za ovogodišnje lokalne izbore. Ovo potvrđuje opredjeljenost Međunarodne zajednice da ojača principe rodne ravnopravnosti. Smatramo da je promocija jednakih mogućnosti za sve neophodna za prosperitet i sigurnost u Bosni i Hercegovini. Žene treba da preuzmaju sve više odgovornost u političkim strankama, da budu što više zastupljene, ali da to ne bude proporcija, to ne bude statistika, to ne bude broj, nego zaista da bude ono što je najvažnije, kvalitet. Europska unija je jučer usvojila strategiju rodne jednakosti za sljedećih 5 godina. Ističu da to ne smije ostati samo na papiru. U ovome trenutku i EU predvodi žena. Gospođa van der Leyen je najmoćnija žena u Europskoj uniji. Ovo je prva žena koja predvodi Europsku uniju. Ona je šefica 27 povjerenika Europske unije i rukovodi sa 33.000 uposlenika. Što više žena bude uključeno i u donosenje odluka. I to znači bolje politike i bolje odluke. Prosperitetna i sigurna društva su ona u kojima muškarci i žene, dječaci i djevojčice imaju jednaka prava i prilike. Cilj ove konferencije je otvaranje diskusije o uzrocima nedovoljnog broja žena na izborima i na mjestima odlučivanja, te razgovor o potencijalnim rješenjima ovoga problema. Naprosto ako ne budemo zajedničkim snagama borili se, ne možemo ni ostvariti to što želimo, a to je da imamo ravnopravnu zastupljenost i tu ne smije biti nikakvih razlika bez obzira na političku, stranačku ili bilo koju drugu pripadnost. Žene čine 51% stanovništva Bosne i Hercegovine, no ipak su nedovoljno zastupljene u svim segmentima našega društva, uključujući politiku. O sportu ćemo u nastavku. Dino, Sloboda sutra dočekuje Čelik. Tako je, Jelena. Sutra na stadionu Tušanj u okviru 22. kola Premier lige Bosne i Hercegovine fudbaleri Tuzlanske Slobode dočekuju ekipu Zeničkog Čelika. Pogledajmo zašto je ovaj susret izuzetno važan za oba tima.
Slobodu sa 18 i Čelik sa 17 bodova na tabeli Premier lige očekuje veoma važan duel u Rudarskoj 2 u borbi za opstanak u najelitnijem takmičenju u BH fudbalu. Nakon dvije utakmice u proljetnom dijelu prvenstva, Sloboda je trenutno na 10. poziciji i u nezavidnom položaju. Mislim da ćemo dobro parirati ekipi Čelika i nadam se da ćemo konačno ostvariti 3 boda. Mislim da ovi momci zaslužuju svi u klubu da konačno krenemo sa pobjedama. U ekipu se vraća Almir Bekić, dok je zbog povreda upitan nastup odbrambenih igrača Miloša Stojanovića i Dejana Uzelca. Ja se nadam da ćemo sutra uz podršku publike doći do pobjede, jer ona nam je jako bitna, jer imamo jako mladu ekipu koja je malo pogubila samopouzdanje, ali momci su ti sjajni, svi imaju kvalitet. Utakmica Sloboda Čelik igra se u subotu u 15 sati na stadionu Tušanj. Jelena, bilo je to sve iz Tuzle. Dino, hvala ti i doviđenja. Pogledajte još i prognozu vremena. Sutra oblačno vrijeme sa kišom, a u višim područjima sa susnježicom i snijegom. U večernjim časovima u većini područja prestanak padavina. Intenzivnije padavine u dijelovima sjeverne i sjeverozapadne Bosne. Jutarnja temperatura od 1 do 7, na jugu do 9, a najviša dnevna od 5 do 11, na jugu do 15 stepeni. U nedjelju umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u jutarnjim časovima slabe padavine u centralnim i istočnim područjima Bosne. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno vrijeme, temperatura do 11 stepeni. Gledali ste Federaciju danas, hvala na pažnji i doviđenja.